Meštani mesne zajednice Hisarđuk su, zahvaljujući Sandžačkoj demokratskoj partiji, dobili novi seoski put koji će im u mnogome olakšati uslove za život. Pre izgradnje ove deonice, preko 50 stanovnika Hisarđuka moralo je da pešači oko 6 km do glavnog puta. Radove je obišao kandidat Sandžačke demokratske partije za predsjednika opštine Prijepolje, Emir Hašimbegović, u društvu državnog sekretara u Ministarstvu za infrastrukturu i energetiku Ediba Zemanića. Ovdje vidimo da se gradi jedan seoski put i on na neki način pokazuje indirektno dobru saradnju državnih i opštinskih vlasti, samim tim što ulaganjem ministarstva u puteve višeg reda, opštinske puteve višeg reda, ostaje više prostora za izgradnju ovih vrsta puteva, znači lokalnoj samoupravi i mesnim zajednicama. Ovo je jedan tipičan primjer za stanovnike mesne zajednice Hisarđik, kako se može dobrom saradnjom doći do kvalitetnog puta koji bez sumnje mnogo znači. Sadašnja vlast je maksimalno posvetila pažnju, kao što vidimo, baš razvoju te saobraćajne infrastrukture seoskog područja. Evo, kao što vidimo ovdje u Hisarđiku, ovog naselja Fejzića, gdje su oni dugo godina bili, da kažemo, na neki način odsečeni i njihov prilaz glavnim seoskim putevima bio je u dužini preko 10 km. Kažem, Sandžačka demokratska partija i u budućem periodu će snažno učestvovati u vlasti, isto tako omogućiti razvoj i razvijati saobraćajnu infrastrukturu zaseoka, udaljenih sela. Predviđena dužina iznosi preko 300 metara, a s obzirom na značaj ovog puta, novčana vrednost je zanemarena. Ovaj nam put znači, pa da ne kažem spas života, nego ušteda i brža komunikacija i bliže nam kući. Zahvalnost prvo SDP-u kao stranci koja nam je jedina do sada, ponavljam, izašla u susret i zahvaljujući njima mi danas radimo ovo što jeste. Sandžačka demokratska partija se neće zaustaviti samo na ovom radu. U planu su i nove investicije kako bi se ljudima na selu poboljšali uslovi za život.